jako mnogo drži do razvoja civilnog društva. Mnogo je toga urađeno i napisano i imamo dokument koji se zove Uputstvo za podršku civilnom društvu u zemljama kandidatima za članstvo 2014-2020. A Evropska unija je izdvojila i značajan dio sredstava za rad civilnog društva, za vođenje dijaloga i za podršku vašem radu. Godišnji izvještaj o Crnoj Gori kojim se ocjenjuje stanje u ovom društvu vezano za pristupanje članstvu Evropske unije prošle godine naveo je da je osnaženo civilno društvo nešto što je ključni sastojak svakog demokratskog sistema i trebalo bi se prepoznati kao takvo i takvim tretirati od strane državnih institucija. Crna Gora još treba da razvije jedan sveobuhvatan društveni pristup, institucionalnu kulturu i pravni okvir da bi omogućio masivno učešće građana u sklopu konteksta civilnog društva da bi se konstruktivno bavili kritikom rada institucija. Civilno društvo igra ulogu u kontroli, budući da su kontrolni mehanizam koji je ključan za demokratiju, a demokratija je za sve, ne samo za pojedince. U zemljama koje su u procesu integracija, to je Crna Gora, imamo puno izazova u brojnim sektorima gdje bi učestvovanje civilnog društva trebalo da bude ključno. I to ne samo u smislu integracija, već u korist svih građana. Aktivno i profesionalne organizacije civilnog društva mogu raditi puno da bi stvorile otvoreniju i transparentni kontekst za to da ljudi zapravo kanališu svoje osjećanja, da se zalažu za određene stvari i da kontrolišu rad državnih organa. Tako one učestvuju u stvaranju jednog živog društva, dinamičnog društva i civilna društva, takve demokratije zapravo ne mogu bez aktivnih i dinamičnih organizacija civilnog društva. Nevladine organizacije kroz svoje aktivnosti trude se da postignu koheziju i inkluziju već i žele da se bore na transparentan način protiv korupcije i drugih pojava. Značajan iznos sredstava izdvaja se za potrebe podrške civilnog društva i to je nešto što je urađeno kroz mehanizam za civilna društva, kroz IPU. To je projekat, odnosno instrument koji služi prekograničnoj saradnji i saradnji sa Evropskom unijom. Radit ćemo to i u budućnosti. Kao što sam rekao, Evropska unija i dalje ostaje vjerna tom zadatku, a to je podršci civilnom društvu i to je upravo razlog koji nas je doveo ovdje danas, jer mi želimo da vidimo šta to vidite vi kao prioritete za civilno društvo u narednom periodu, narednih nekoliko godina, koje su to osnovne oblasti i sektori gdje organizacije civilnog društva mogu da donesu tu dodatnu vrijednost za reformama i koji su to mehanizmi koji bi mogli da doprinesu rastu organizacije civilnog društva. Upravo zbog toga smo odlučili da kroz mehanizam za civilno društvo IPE do 2019. izdvajamo sredstva kroz evropsku delegaciju u Crnoj Gori zajedno sa našim partnerima u Briselu i vaši inputi i sugestije, mišljenja su nešto što nam je od ključnog značaja.
Mi želimo da radimo u onim sektorima gdje možemo postići najveći uticaj i najveće efekte. Upravo zbog toga želim da kažem da sam jako zahvalan onima koji su predali svoje predloge takso kancelariji i mi ćemo s pažnjom saslušati njihove predloge. I da kažem na kraju da će ovo za nas biti prioritet i Evropska unija kao i mi ovdje prisutni želimo da podržimo organizacije civilnog društva i vladu u postizanju važnih ciljeva.